Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sljedeći hadis u ovome dugome ciklusu ide ovako. Ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: neki je slijepac imao robinju koja mu je rodila djecu. A vrijeđala je poslanika sallallahu alaihi wasallam i klevetala ga. Znači, vidimo odmah da ta njegova robinja nije bila muslimanka, jer je činila kufr i širk. A to je vrijeđanje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kleveta protiv njega. A u tome vremenu još nije došla zabrana da čovjek mora da razvede ili da ne živi sa mušrikinjom. A što se tiče žene, a robinju nevjernicu vas da čovjek može imati. Ali isto ne smije dozvoliti da vrijeđa i kleveće. Pa tu ima više propisa. Nastavlja dalje ovaj govor Ibn Abasa. Od toga je odvraćao i to je zabranjivao. Znači, odvraćao i zabranjivao joj da vrijeđa i da kleveće Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali ona nije prestala, nije ga poslušala. I tako jedne noći klevetala Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, omalovažavala ga, pa je on uzeo željezni šiljak, stavio ga na njen stomak, i on se težinom naslonio na njega i ubio je. Znači, ubio tu svoju robinju s kojom imao djece. A dijete joj je odmah ispalo pred noge. A sve oko nje bilo je uprljano krvi. Normalno, iz stomaka, kad se probije stomak, zavisi koji organ pogodio, crijeva, limfa, krv, sva tečno što ima, hrana. I još ako je zakačio džigaricu ili bubrege, sve to prokrvari, to tečnosti litara i litara može biti. I onda još ako ona se klima nogama, možeš misliti toga krvoprolića tu. I još je dijete joj palo pred noge i sve su uprljalo u krv, znači i soba i dijete i taj čovjek i odjeća sve. Zamislite samo taj događaj. Dalje, kad je svanulo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, skupio ljude i rekao: Allahom preklinjem čovjeka koji je učinio ono što je učinio, kod koga ja imam pravo, neka ustane. Znači, to jest, ako je neki musliman, nevjernik, neće ovo ono. Muhammed s.a.v. je davao šanse i da razmisle i da povjeruju i da prihvate istinu nevjernici. Dosta tako slučaja. Ubijen musliman na teritoriji gdje žive čifuti. Gdje su oni tu, onaj teritorija glavni, oni tu žive. Pa kažu musliman, ubili su ga oni, ko će drugi. Pa kaže Muhammed s.a.v. ako hoće da se zakunu, oni kaže šta ćemo od zakletve, njihove kad slagat će sam. I tako dalje. Inače, mnogi ljudi dolaze parnica da se sudi, Muhammed s.a.v. kaže da se zakune. Kaže ovaj, šta, kakvo zaklinjanje, ovaj neće prihvatiti. Znači, Muhammed s.a.v. je bio blaži od svih ljudi, gdje god mogao da popusti, on je popustio. Uvijek je izabirao da ne oteža umetu lakšu stvar. Kad su mu bile date predočene dvije stvari od Allaha subhanahu wa ta'ala, on bi vas da uzmeo ono što je lakše bilo, to znamo, tako kaže Aisha radijallahu anha, jel? To je jasno. I ovdje Muhammed s.a.v. kaže, preklinjem Allahom čovjeka. Znači, nema prijetnje terorom ili nečim. Ko je učinio to što je učinio, to jest ubio ovu ženu, o tome se radi. Kod koga ja imam pravo, neka ustane. Ima pravo, znači da traži to od muslimana, oni koji vjeruju njega da mu kažu. Li alejhi haq. Slijepac ustade i pođe. Znači, taj slijepi čovjek ustade i pođe, ljuljajući se i gazeći preko ljudi. Znači, odmah digao se, gazi preko ljudi, on ne vidi sad. Normalno, čovjek slijep. I čim je došla ovdje, čak nije i naredba, nego želja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se riješi taj slučaj, čim je rekao, pošto ovaj čovjek bio dobar musliman, dobar vjernik, dobar čovjek, a ne može biti dobar čovjek ako nije dobar musliman, on je ustao i pošao ljuljajući se i gazeći preko ljudi, odmah izvršava naredbu. Sjeo je pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, znači krenuo je prema, shvatite to, krenuo je prema onome zvuku. Jer ako jedno čulo oslabi, onda čovjek se bolje orijentiše u prostoru. Recimo, zažmiriti oči, slabije ćeš se orijentisati nego čovjek koji je slijepac, koji je navikao već na to. Ojačala su mu druga čula. Sjeo je pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahu poslaniče, ja sam njen vlasnik. To jeste, ja sam taj čovjek čija je bila robinja. I odmah nastavi da objašnjava. Ona te klevetala i omalovažava, od čega sam je odvraćao. I to je zabranjivao, ali me nije slušala. Od nje imam dva sina kao dva bisera. Prema meni bila je dobra, ali se sinoć okomila na tebe i počela te klevetati i omalovažavati. Pa sam uzeo šiljak, naslonio ga na njen stomak, svom se težinom naslonio na njega i ubio je.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to reče: "Budite svedoci da njena krv ne zaslužuje otkupninu." Šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Da nema otkupnine za nju. Šta to znači? Da je halal ubit. Ovako vidimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se ubijaju oni koji vrijeđaju njega, kleveću njega kao poslanika, kao vjerovjesnika, i oni znači koji napadaju islam, vjeru, ili lažu i podvaljuju, izmišljaju o Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto ti je tako. Ili o Kur'anu, ili o islamu, o imanu, o hadisima, sve tako. Znači, po ome hadisu smrtna je kazna za te ljude i to se sasvim zna. Nema znači u to nikakve sumnje. Ovaj hadis je bilježe Ebu Davud i Nesai. Prema tome događaj ovaj vrlo poznat. Znači, koliko ovaj čovjek ima da izgubi u tome, pa je opet Allaha radi ubio ovu ženu. Ovo je isto dokaz da je dozvoljeno ubijati žene u ratu. Jer ovo je rat njihov. Pričom, klevetom, lažima, podvalama. To je objavljivanje rata. Znači, u ratu, u borbi, ne smije se ubijati žene koji su civili, ali žene koje su piloti i tenkisti i rade na minobacačima, isto je kao čovjek. Znači, žena, što je žensko, je zaštićena, pa se ne ubija kao civil, kao onaj koji ne utiče, ne sudjeluje u ratu aktivno, ni riječju, ni ničim. I to ne kaže se civil, jer nema ta terminologija kod nas. Ali ona, znači, ko ne učestvuje u ratu, hajmo reći. Pa vidimo da je ovdje dozvoljeno te što lažu, što napadaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bilo da oni crtaju neke karikature ili nešto pišu ili nešto govore ili nešto pjesmu, bilo kako, ubijanje. I isto tako naredio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubijanje ljudi koji su ga vrijeđali. Poznato je, pa su muslimani otišli, znači naručeno ubijstvo, i onda su tražili dozvolu da mogu i da govore kufr, širk, da bi se privukli bolje ovima, da bi ih odveli u zabludu, pa im je dozvolio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa su govorili. Govorili su, znači, laži na njega i sve dozvolom njegovom, znači to se isto može u džihadu u takvim situacijama. Ako treba do nekoga doći da se ubije. Znači, govoriš, činiš kufr i širk da bi toga smakao. Tako su radili ashabi, jer poznati slučaj Muhameda ibn Mesleme radijallahu anhu, koji je tražio dozvolu i dobio od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa je govorio tamo kufr i širk da bi prevario ove kafire, da bi ih onda ubio na prevaru. Na prevaru, na Božjoj, po Božjoj pravdi, po istini, po haku. Ne ono prevaru ko što oni kaže ubijene, oni munaci su govorili ubijene, kaže, kao njihov prijatelj na prevaru. Pa vas treba varati. Vas treba prevariti. Vi ste varalice. Varalica se vara. Ali ne lažima. Mi njih ne lažemo. Jer već je jasno, evo, iz ovoga hadisa, iz mnogih drugih hadisa. Ako lažeš protiv islama, protiv Allaha, protiv muslimana, protiv hadisa, protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, smrtna je kazna. I musliman će te ganjati. Ganjat će te da te roknu. Jer je to naredba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To džaba ovi što skupljaju neke učenjake, govore nije to halal, treba ovo, treba ono. Bio je neki još razlog, rat ovo, ono, nema to veze. To se ne može zustaviti. Evo vidimo ovdje iz hadisa. Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je krv ove žene, znači, halal. Drugim riječima, znači, da ne zaslužuje otkupninu. Otkupninu. Mi kažemo to znači da je ohalalio njenu krv i da je naručio ubistva i tako i toliko ljudi. Isto tako pjesnika onoga što ga jednom pustio, i to ga je on mogao pustiti radi sebe. Jer je njega vrijeđao, lično. A mi to ne možemo, kao što kaže Ibn Kajim. Jedan poznat islamski učenjak kaže, to je njegova posebnost bila. Pa je ovoga drugi put kad je ufatio, kad je opet htio lagat, da ne bi rekao, e sad ćeš ti opet otići tamo svojim ljudima i reći, e sad sam ja, kaže, prevario Muhammeda dva puta. E nećeš Muhammeda sa osanem prevariti. Pa je naredio da ga ubiju. Znači, pjesnika koji je riječima vrijeđao, i ova žena isto tako, i ovi što karikatura, ili ne može to ni biti karikatura, već smo rekli, ali karikatura je da se nešto karikira, čiji lik poznaju ili čiju sliku imaju. To ne može ni biti. To oni zamisle nešto, hajde misle ovako, onako, pa crtaj. To su nedosljedni, to su prevaranti ljudi. Njima smetra ovim čifutima, to znajte da su to cionističke novine, sve te što su to izdale. I tako da. Njima smeta kad su njima pravili ovi zapadnjaci, ovi kršćani i ateisti, kad su njih crtali ovi nacionalsocijalisti, židove koje zvijeri, kad su crtali karikature 30. 20. 40. godina prošlog stoljeća. Njima to smeta. Ali oni da naruče kršćane i sad iste te ateiste, e sad, ove hitleriste, razumiješ, da naruče ovi čifuti, jer to su sve njihove novine gdje su te karikature davali. E hajde sad ti, kao sad ćemo da uvuku ove budale, ove zapadnjake, urad sa muslimanima, da ih uvuku ono. Hajde ove budale ćemo mi sad na ovoj, hajde vi sad, ovo je sloboda, ovo treba da se pravda, treba pravo da se sve kritikuje ovako onako. A u njihovim novinama kad neko napravi karikaturu židova dobiju otkaz. Mrš iz novina, nećeš nikad.
ali mi smo, eto, to je ljudska prava, pravda, mi ćemo to, mi sve napadamo, mi, šta nas briga što sve napadaju? Vidimo, znači, lažu, oni su nedosljedni, njihove su laži lako oborive. Inače, ja ovo pričam radi muslimana, nema, šta me briga što ovi misle, što ovi vjeruju, što ovi shvataju. Mene ovo radi Allaha, radi ja da kažem muslimanima da saznaju, znači, da je Muhammed s.a.v. naredio da se ubijaju takvi ljudi i dozvolio ubijanje ovakvih ljudi, vidimo. I nije bitno što je žena bila, znači, to u ratu ljudi su pogriješili neki. To znači, žena koja ne učestvuje u ratu, ne smiju se žena i djeca ubijati. To imamo mi, a iz Biblije na 300 mjesta pobije žene, pobije djecu, dojenčad, sve živo. I životinje, da se sve spali, da se to trag zatre tim ljudima, sve ono njihovo vjerski objekte da im se spale. To u njih imaju. To iz Biblije, staroga zavjeta, to kršćani žive vjeruju. U nas nema ubijanja žene i djece. Osim ako žena ta učestvuje aktivno u borbi. Ovo je rat, ovo je bila ova priča. Pa je vidimo da je tako, Muhammed sam to dozvolio. Idemo dalje, sljedeći hadis. Od Enesa radijallahu anhu da je rekao, neki kršćani prihvatio islam pa je učio sura Al-Bekara i Alu Imran, a još je bio vjerovjesnikov, sallallahu alejhi ve sellem, pisar. Ali se odmetnuo od islama, ponovno se vrativši u kršćanstvo. Sad je ovdje sumnja, je li se on pretvarao kad je prihvatio islam, ili je on za pravi bio postao musliman, pa onda postao otpadnik. Jer mi sudimo ono što po spolješnosti. Tako je rekao Enes radijallahu anhu, ali sad mi ne znamo ili šta mu srcu, vas da postoji ta neka sumnja. Dalje. Govorio je Muhammed, ništa ne zna, osim ono što mu ja napišem. Taj, znači, otpadni govorio što je učio i Kur'an i zapisio objavu. I Allah je učinio da taj čovjek umre. Pokopali su ga, ali ga je zemlja ujutro izbacila iz groba. Kršćani su rekli, ovo su radili Muhammed i njegovi prijatelji, jer se naš drug odmetnuo od njih. Znači, ovi su zaluđeni kršćani, ko što i naša komšija bili. Znači, pričinjavanje se, neki govore, čuje se ezana, tamo strušili džamije, pobili muslimane, protjerali, niđe nikog nema. A onda možda s druge strane bi da to ove balije izmišljaju. Nije se čuo, znam, kad sam dole bili, hođusija, međusija bi neki kasetu puštao desetinama godina. I to je pitanje, jer si kad i čuo, znam, tu. I tako dalje. Ali ovo vidimo kako vi vas da optužuju Muhammeda sa osele. Vas da im se nešto pričinjava. Kad nigdje, znači, muslimana na desetine ili na stotine kilometra bližnji kaže, kaže, mora da je ovo radio Muhammed i njegovi, kaže, prijatelji, se naš drug odmetnu od njih. Sad doće muslimani po noći, jel, njega otkopat. I da i niko ne primijeti, da niko ne dođe, ne čuje ni te lopate, ni te krampe, ništa se to ne čuje, jel? Ni urođe, ništa, nikakav trag ne ostave. Ne primijete ih njihovi, ni psi, ni ljudi, ni stražari, niko ništa. Oni dođu po noći, nema mrkla mrak. Nema, gdje su bakli, gdje je to dim onda i to, ništa. Samo kada je došli, oni otkopali ga. Kako će oni znati gdje je ukopan vaš čovjek i tako dalje? Kaže, mora da je to došao, kaže Muhammed i njegovi prijatelji, jer se naš drug odmetnu od njih. Zamislite kako su zaluđeni. Sve misle da su i muslimani čini šta. I se god desi u životu, muslimani im to uradili. Onda su mu iskopali dublju rupu i pokopali ga. I kad je osvanulo, opet je nađen iznad zemlje. Opet su konstatirali, ovo je Muhammedovo djelo i djelo njegovih prijatelja, jer se naš drug odmetnu od njih. Znači, još gore, još veća rupa. Još, na primjer, još i drugo mjesto. Kako će saznat musliman? Nikakvog traga nema. Jeste vidjeli trag do groba? Jer pjesak, pustinja, nije asfaltirao, ništa, ostavlja se trag. Trag ostane ako je neko bio tu naveče, ako je neko otkopavao i tako dalje. Potom su iskopali maksimalno duboku rupu i pokopali ga, ali je sljedećeg jutra opet izvađen iz nje. Kako sad vi kopate satima ili tu rupu? Desetine, na primjer, njihovi ljudi kopa. Prva rupa 2-3 metra, druga 5-6, ova recimo sljedeća 10 metara maksimalno kopali koliko su mogli. 10 metara, na primjer, i zakopaju. I onda ima to kratko vrijeme po noći, nekoliko trenutaka, dođu muslimani, otkopaju i izbace ga gore. Kako to? Kako sad na jednom to, za tako kratko, vama treba desetinama ljudi satima kopati? Kako su oni od straha, znači, izgubili realnost, izgubili su kontakt sa stvarnošću potpuno. Takvi su oni u svojoj vjeri, u svemu. Kad nešto ne shvate, onda tumače sami sebi. Kad vide nešto što ne vole, onda kaže, ma nije to tako. Vide u Bibliji, Židovi kršćane stotine mjesta pobijaju, ubiju ženu, djecu, dojenčad, sve, ma nije to tako, kaže samo. Hajde, dobro, nije problem, oni će ubijati našu djecu. Ali, kako ono kad vide u Bibliji da svoju djecu mogu prodavati kao seksualne robove, šta će onda na to reći? Kako onda to? Kako ono da se pobijaju pederi, a među njima milioni pedera, kako to da tumače? Kaže, potom su iskopali maksimalnu rupu i pokopali ga, ali je sljedećeg jutra opet izvađen iz nje. I kad su vidjeli da to nije ljudsko djelo, pa su njegov trup samo bacili. Ovo je zabilježio Buharija. Onda su vidjeli, kaže, da nije ljudsko djelo, pa samo ostaje, ne mogu ga ukopati, neće zemlja da ga primi i tako dalje. Znači, vidimo kako su ovi ljudi bili u zabludi prije, kao što su ovi danas njihovi prijatelji u zabludi dan danas.